Evo, braći i sestre, ovim velikim i svetim danima Vaskrsenja Hristovoga, blagodat Svetoga Duha nas je sabrala sa raznih strana u našu malu bogomolju da proslavimo Svetog ugodnika Božjega, Svetog Georgija, povedanosca i velikomučenika, kome je ovaj hram Boži posvećen. Kažem, sabra nas Duh Sveti sa svih strana, odavde, iz ovih krajeva, iz Srbije, iz Austrije i ostalih mesta gde naš narod živi. To je ta svetost božanska, braće i sestre, svetost Vaskrsenja Hristovoga, jer s Hristovim Vaskrsenjem On je zasijao iz groba kao sunce pravde, obasijao celu vasiljenu, ceo rod ljudski i darovao ljudima život večni. Darovao im pobedu nad smrću, nad grehom, nad đavolom. Svjedoci tog njegovog čudesnog vaskrsenja bili su mnogobrojni svjedoci u to vreme, najpre žene mironosice, pa njegovi 12 apostole kojima se on javljao 40 dana po vaskrsenju, pa braća od 500 i mnogima drugima, posvjedočavajući istinitost svoga vaskrsenja. Jedan od tih divnih svjedoka vaskrsenja Hristova jeste i današnji sveti Boži, sveti velikomučenik Georgije, koji je svoju veru posvjedočio svojom krvlju i stradanjem za Gospoda Hrista. Za vreme cara Dioklecijana, on je bio mlad vojvoda u vojsci rimskog cara. I kada je video kako on goni hrišćane, on se njemu suprostavio i rekao: zašto goniš ove nevine ljude koji ti ništa nisu učinili? I onda je on njega stavio na strašne neviđene muke, ali je sveti Georgije sve to podneo blagodaću Božjom koja ga je krepila. I on je bio na kraju posečen mačem od strane bezbožnog cara i time proslavio Vaskrsenje Hristovo, ali proslavio i sebe. Tako da se njegovo ime do dana današnjega slavi i pominje u svim krajima gde pravoslavni hrišćani žive i kome su mnogobrojni hramovi i crkve podignuti u njegovu slavu i čast. Eto, tom divno svetilju posvećena je ovde mala bogomolja koju vode i rukovode naši dvojica monaha, otac Prohor i otac Platon, koji je rodom iz ovih krajeva odavde. I oni se trude da ovde očuvaju tu svetlost božansku koja je iz groba zasijala, da očuvaju pravu veru u našem narodu, neokrnjenu, neiskvarenu i nepomućenu raznim jeresima, ekumenizma i papizma. I to je ta vera, braćo i sestre, koja čuda stvara i za koju se sve žrtvuje, kao što je sveti Georgije žrtvovao sve i svoj život i mnogi ugodnici Božji mučenici koji su svoju veru svjedočili, posvjedočili životom svojim i prolivanje krvi svoje. Neka bi Gospod, molitama svetog Georgija, dao snage i nama, ovde sabranima, ali i svima ostalima, da spoznamo tu istinu Božju, da spoznamo svetlost istinitu i da ostanemo u toj veri pravoslavnoj koju su sveti apostoli propovedali, sveti otci utvrdili, sveti Sava u narodu našem nasadio i ostali ugodnici naši, poput vladike Nikolaja i otci Justina Ćelijskog su utvrdili tu veru. Da i mi ostanemo u korenju toj veri, da toj veri učimo naše mlađa pokoljenja, decu i omladinu, te da se ta vera sačuva našem narodu od svršetka veka i sveta. Neka bi Gospod pomogao svima nama da istrajemo na tome putu
krstonosno, jer je Gospod rekao ko hoće za mnom da ide, da se odrekne sebe i uzme krst svoj i ide za mnom. I mi smo uzeli krst svoj, naš je krst stradanje u ovome svetu, jer kao što su nekada hrišćani bili progonjeni od strane nezabožaca, i danas su progonjeni i zato se skupljaju ovako po privatnim domovima, po kućama, po katakombama, da bi služili istinitom Bogu, Gospodu Isusu Hristu. Neka Bog daruje svima nama snage i danas na kraju molitva Svetog Georgija i ostalih ugodnika Božih dostoji Carstva Svoga Nebeskoga, da tamo i mi sa svima svetima slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha, za sve vekove i svu večnost. Amin. Danas je dakle...